Ministar omladine i sporta poručio je da će prioritet ministarstva u narednoj godini biti razvoj školskog i rekreativnog sporta. On je u Nišu, gde je sa gradonačelnikom Zoranom Perišićem potpisao ugovor o korišćenju mini pitch terena, rekao da je potrebno motivisati mlade da se rekreiraju i razvijaju prave vrednosti. Zadatak, da kažem, celokupne vlade i države je zdravlje nacije. Da bi imali zdravu naciju moramo da vodimo računa, pogotovo o deci. Sam gradonačelnik je rekao probleme sa kojima se susrećemo, rast deformiteta kod dece, krive kičme, ravna stopala, gojaznost koja stvarno uzima maha i rapidno raste. I to su problemi sa kojima moramo se suočavamo. Ali ne samo se suočavamo, već i da ih rešavamo, da dajemo mogućnost da deca imaju prostor gde da treniraju i da mogu da se razvijaju, da vrednuju prave vrednosti i da shvataju šta je fair play, tolerancija i kako treba uopšte da razmišljaju o budućnosti. Udovičić je podsjetio da je teren u Nišu samo jedan od 78 koliko ih je izgrađeno širom zemlje i da ovakvi tereni predstavljaju najbolju investiciju u zdravlje i bolju budućnost naše dece.